Poštovani rektore Univerziteta Crne Gore, gospodine Božović, poštovani profesori, dragi studenti, poštovani predsjedniče Skupštine Crne Gore, poslanici u Skupštini Crne Gore, poštovani članovi vlade Crne Gore, uvaženi predstavnici sudske vlasti i tužilaštva, poštovani vjerski velikodostojnici, uvaženi privrednici, članovi nevladinog sektora i medija, vaše ekscelencije, ambasadori u Crnoj Gori, dame i gospodo. Čini mi posebnu čast i zadovoljstvo da budem danas ovdje sa vama kako bi zajedno proslavili veliki jubilej 50 godina postojanja Univerziteta Crne Gore. Danas nije poseban dan samo za univerzitet, već i za cijelo crnogorsko društvo. Jer je već pola vijeka ova institucija nosilac luče visokog obrazovanja, istraživanja i nemjerljivog doprinosa znanju i razvoju Crne Gore. Univerzitet vuče korijene iz davne 74. godine, kada je prepoznata potreba da naše društvo ima snažno akademsko i naučno-obrazovno sjedište. U aprilu te godine su predstavnici tri fakulteta, ekonomskog, tehničkog i pravnog, dvije više škole, Pedagoške akademije iz Nikšića i više pomorske škole iz Kotora i tri samostalna naučna instituta, Istorijskog, Poljoprivrednog, Instituta za biološka i medicinska istraživanja, usvojili samoupravni sporazum o udruživanju u Univerzitet u Titogradu, čime je i zvanično počeo život univerziteta kakvog ga danas i poznajemo. Ovjenčan slavom koja mu i pripada, Univerzitet je godinama sa ponosom nosio ime Veljka Vlahovića, jednog od prepoznatih boraca za možda dvije najistaknutije ideje sa ovih naših prostora, jugoslovenstvo i antifašizam. I to sa velikim razlogom, jer upravo je Veljko, crnogorski intelektualac i španski borac, na krilima ideja, ubjeđenja i znanja, riječima i djelima oblikovao akademski život našega društva. U teškim vremenima borio se za ideale uz jasnu misao da se put krči jednako obrazovanjem i narodno-oslobodilačkom borbom. Sa autoritetom predratnog borca za autonomiju univerziteta, nemirne 68. godine, kao državnik je stao u studente, u njihovoj pobuni protiv nezaposlenosti, birokratije i nejednakosti. I baš kao što je o Crnoj Gori Lirski pisao kao o državi koja ne zna za granice između života i smrti, tako je i Veljko postao i ostao besmrtan u istoriji ovog univerziteta i naše države. Novo ime koje je dobio 1992. godine, Univerzitet Crne Gore sa ponosom nosi i danas. U decenijama za nama transformisao se i unapređivao kako bi postao ono što je danas. Moderni akademski centar, dom za preko 20.000 studenata i 1.000 predstavnika akademskog, stručnog i drugog osoblja. Kroz godine je brižljivo gradio svoju infrastrukturu, vodeći računa o tome da bude zastupljen u svakoj crnogorskoj regiji. Tako je naš glavni grad Podgorica,
sjedište najvećeg broja fakulteta, na kojima se stiču visoka znanja iz oblasti ekonomije, prava, poljoprivrede, tehničkih, prirodnih, političkih i medicinskih nauka. Cetinje je dom umjetnosti, Kotor pomorstva, a Nikšić filozofije, filologije, sporta i fizičkog vaspitanja. Univerzitet je svoju podršku razvoju našeg sjevernog regiona dao upravo i kroz otvaranje odsjeka različitih fakulteta. A kao vodeća ustanova visokog obrazovanja u našoj zemlji, univerzitet je svoj rad, prakse i kurikulume usaglašavao sa eminentnim obrazovnim ustanovama širom svijeta. Pa je tako od 2004. godine nastava organizovana u skladu sa principima Bolonjske deklaracije, a zahvaljujući članstvu u mnogobrojnim međunarodnim organizacijama, studenti danas imaju mogućnost za razmjenu znanja i vještina na međunarodnom nivou. I ništa manje značajan nije ni naučno-istraživački rad. Zahvaljujući upravo predanom istraživačkom radu na fakultetima, ali i u tri instituta, univerzitet sa pravom nosi epitet vodeće naučno-istraživačke institucije u našoj zemlji. Zahvaljujući vašim naporima i radu, cijenjeni profesori Univerziteta Crne Gore, Crna Gora dobija i prvi naučno-tehnološki park, mjesto na kom će nauka i privreda na krilima inovacija stvarati novu perspektivu našeg ekonomskog razvoja. Čini mi posebno zadovoljstvo što sam kao ministar ekonomskog razvoja bio u prilici da i sam dam doprinos realizaciji ove velike ideje. A jedan od najvažnijih razloga postojanja i srce svakog univerziteta su studenti. Udruženi u brojne organizacije, od kojih je najvažnija studentski parlament Univerziteta Crne Gore, predano rade na tome da se njihov glas čuje i da se njihova prava poštuju. Kroz borbu za poboljšanje uslova studentskog života, studentski aktivizam i uključivanje u društvene procese oblikovali su put razvoja univerziteta i cijele Crne Gore. Nerijetko su podsticali sve nas da ih na tom putu podržimo, jer su upravo mladi srž i suština našeg društva, a obezbeđivanje njihove bolje budućnosti obaveza svih nas. Dame i gospodo, obilježavajući ovaj veliki jubilej u našoj zemlji, želim da još jednom naglasim njegov značaj za ozdravljenje i dalji razvoj crnogorskog društva. U vremenu demokratskog sazrijevanja i tehnoloških promjena, obrazovanje ostaje sinonim za društvo jednakih šansi za sve. Zato imamo obavezu da čuvamo njegov kvalitet i borimo se protiv lažnih diploma u najvitalnijim sferama našeg društva, kao što su prosveta i zdravstvo, ali i u svim drugim oblastima. Nedopustivo je da se na najodgovornijim mjestima u našem sistemu nalaze pojedinci sa sumnjivim diplomama, dok hiljade visokoškolaca čeka posao na birou rada ili odlazi iz naše zemlje, tako u potpunosti urušavajući ekonomski potencijal i budućnost svih nas. Vjerujem da danas nije vrijeme za održavanje statusa quo, već da je na našoj generaciji odgovornost
za ispravljanje višedecenijskih grešaka. Pozdravljam pozitivne pomake koji su napravljeni od vlade Crne Gore, te pozivam donosioce odluka da budu još odlučniji i istrajniji u ovoj borbi, jer ovo je zajednička borba za znanje. Jer baš kao što piše na vratima jednog poznatog svjetskog univerziteta, za uništenje bilo koje nacije nije su potrebne atomske bombe. Potrebno je samo smanjenje kvaliteta obrazovanja i dozvola prepisivanja i varanja. Pacijenti umiru od takvih doktora, zgrade se ruše od takvih inženjera, novac se gubi iz ruku takvih ekonomista. Pravda nestaje pored takvih sudija. Kolaps obrazovanja je kolaps cijele jedne nacije. Dame i gospodo, sa ovim riječima na umu, vjerujem da očuvanjem, ali i unapređenjem našeg sistema obrazovanja ostavljamo zdravo i prosperitetno društvo generacijama koje dolaze. Zato danas pozivam sve, od studenata, profesora, do donosilaca odluka, da u skladu sa misijom našeg univerziteta nastavimo težiti izvrsnosti. Neka Univerzitet Crne Gore ostane centar intelektualnog, kulturnog i društvenog napretka, otvoren za sve koji žele učiti i napredovati. Sreća nam jubilej, živjelo znanje i živjela nam Crna Gora. Poštovani rektore Univerziteta Crne Gore, gospodine Božović, poštovani profesori, dragi studenti, poštovani predsjedniče Skupštine Crne Gore, poslanici u Skupštini Crne Gore, poštovani članovi vlade Crne Gore, uvaženi predstavnici sudske vlasti i tužilaštva, poštovani vjerski velikodostojnici, uvaženi privrednici, članovi nevladinog sektora i medija, vaše ekscelencije, ambasadori u Crnoj Gori, dame i gospodo. Čini mi posebnu čast i zadovoljstvo da budem danas ovdje sa vama kako bi zajedno proslavili veliki jubilej, 50 godina postojanja Univerziteta Crne Gore. Danas nije poseban dan samo za univerzitet, već i za cijelo crnogorsko društvo. Jer je već pola vijeka ova institucija nosilac luče visokog obrazovanja, istraživanja i nemjerljivog doprinosa znanju i razvoju Crne Gore. Univerzitet vuče korijene iz davne 74. godine, kada je prepoznata potreba da naše društvo ima snažno akademsko i naučno-obrazovno sjedište. U aprilu te godine su predstavnici tri fakulteta, ekonomskog, tehničkog i pravnog, dvije više škole, Pedagoške akademije iz Nikšića i više pomorske škole iz Kotora i tri samostalna naučna instituta, Istorijskog, Poljoprivrednog, Instituta za biološka i medicinska istraživanja, usvojili samoupravni sporazum o udruživanju u Univerzitet u Titogradu, čime je i zvanično počeo život univerziteta kakvog ga danas i poznajemo. Ovjenčan slavom koja mu i pripada, Univerzitet je godinama sa ponosom nosio ime Veljka Vlahovića, jednog od prepoznatih boraca za možda dvije najistaknutije ideje sa ovih naših prostora, jugoslovenstvo
i antifašizam. I to sa velikim razlogom. Jer upravo je Veljko, crnogorski intelektualac i španski borac, na krilima ideja, ubjeđenja i znanja, riječima i djelima, oblikovao akademski život našeg društva. U teškim vremenima borio se za ideale uz jasnu misao da se put krči jednako obrazovanjem i narodno-oslobodilačkom borbom. Sa autoritetom predratnog borca za autonomiju univerziteta, nemirne 68. godine, kao državnik je stao u studente, u njihovoj pobuni protiv nezaposlenosti, birokratije i nejednakosti. I baš kao što je o Crnoj Gori Lirski pisao kao o državi koja ne zna za granice između života i smrti, tako je i Veljko postao i ostao besmrtan u istoriji ovog univerziteta i naše države. Novo ime koje je dobio 1992. godine, Univerzitet Crne Gore sa ponosom nosi i danas. U decenijama za nama transformisao se i unapređivao kako bi postao ono što je danas. Moderni akademski centar, dom za preko 20.000 studenata i 1.000 predstavnika akademskog, stručnog i drugog osoblja. Kroz godine je brižljivo gradio svoju infrastrukturu, vodeći računa o tome da bude zastupljen u svakoj crnogorskoj regiji. Tako je naš glavni grad Podgorica, sjedište najvećeg broja fakulteta, na kojima se stiču visoka znanja iz oblasti ekonomije, prava, poljoprivrede, tehničkih, prirodnih, političkih i medicinskih nauka. Cetinje je dom umjetnosti, Kotor pomorstva, a Nikšić filozofije, filologije, sporta i fizičkog vaspitanja. Univerzitet je svoju podršku razvoju našeg sjevernog regiona dao upravo i kroz otvaranje odsjeka različitih fakulteta. A kao vodeća ustanova visokog obrazovanja u našoj zemlji, univerzitet je svoj rad, prakse i kurikulume usaglašavao sa eminentnim obrazovnim ustanovama širom svijeta. Pa je tako od 2004. godine nastava organizovana u skladu sa principima Bolonjske deklaracije, a zahvaljujući članstvu u mnogobrojnim međunarodnim organizacijama, studenti danas imaju mogućnost za razmjenu znanja i vještina na međunarodnom nivou. I ništa manje značajan nije ni naučno-istraživački rad. Zahvaljujući upravo predanom istraživačkom radu na fakultetima, ali i u tri instituta, univerzitet sa pravom nosi epitet vodeće naučno-istraživačke institucije u našoj zemlji. Zahvaljujući vašim naporima i radu, cijenjeni profesori Univerziteta Crne Gore, Crna Gora dobija i prvi naučno-tehnološki park, mjesto na kom će nauka i privreda na krilima inovacija stvarati novu perspektivu našeg ekonomskog razvoja. Čini mi posebno zadovoljstvo što sam kao ministar ekonomskog razvoja bio u prilici da i sam dam doprinos realizaciji ove velike ideje. A jedan od najvažnijih razloga postojanja i srce svakog univerziteta su studenti. Udruženi u brojne organizacije, od kojih je najvažnija studentski parlament Univerziteta Crne Gore, predano rade na tome da se njihov glas čuje i da se njihova prava poštuju.
kroz borbu za poboljšanje uslova studentskog života, studentski aktivizam i uključivanje u društvene procese, oblikovali su put razvoja univerziteta i cijele Crne Gore. Nerijetko su podsticali sve nas da ih na tom putu podržimo, jer su upravo mladi srž i suština našeg društva, a obezbeđivanje njihove bolje budućnosti obaveza svih nas. Dame i gospodo, obilježavajući ovaj veliki jubilej u našoj zemlji, želim da još jednom naglasim njegov značaj za ozdravljenje i dalji razvoj crnogorskog društva. U vremenu demokratskog sazrijevanja i tehnoloških promjena, obrazovanje ostaje sinonim za društvo jednakih šansi za sve. Zato imamo obavezu da čuvamo njegov kvalitet i borimo se protiv lažnih diploma u najvitalnijim sferama našeg društva, kao što su prosveta i zdravstvo, ali i u svim drugim oblastima. Nedopustivo je da se na najodgovornijim mjestima u našem sistemu nalaze pojedinci sa sumnjivim diplomama, dok hiljade visokoškolaca čeka posao na birou rada ili odlazi iz naše zemlje, tako u potpunosti urušavajući ekonomski potencijal i budućnost svih nas. Vjerujem da danas nije vrijeme za održavanje statusa quo, već da je na našoj generaciji odgovornost za ispravljanje višedecenijskih grešaka. Pozdravljam pozitivne pomake koji su napravljeni od vlade Crne Gore, te pozivam donosioce odluka da budu još odlučniji i istrajniji u ovoj borbi, jer ovo je zajednička borba za znanje. Jer baš kao što piše na vratima jednog poznatog svjetskog univerziteta, za uništenje bilo koje nacije nije su potrebne atomske bombe. Potrebno je samo smanjenje kvaliteta obrazovanja i dozvola prepisivanja i varanja. Pacijenti umiru od takvih doktora, zgrade se ruše od takvih inženjera, novac se gubi iz ruku takvih ekonomista. Pravda nestaje pored takvih sudija. Kolaps obrazovanja je kolaps cijele jedne nacije. Dame i gospodo, sa ovim riječima na umu, vjerujem da očuvanjem, ali i unapređenjem našeg sistema obrazovanja ostavljamo zdravo i prosperitetno društvo generacijama koje dolaze. Zato danas pozivam sve, od studenata, profesora, do donosilaca odluka, da u skladu sa misijom našeg univerziteta nastavimo težiti izvrsnosti. Neka Univerzitet Crne Gore ostane centar intelektualnog, kulturnog i društvenog napretka, otvoren za sve koji žele učiti i napredovati. Sreća nam jubilej, živjelo znanje i živjela nam Crna Gora.